Mnogo se pričalo o tome kada bi to mogao da bude kraj realitija Zadruga 5, iako su mnogi pominjali da bi mogao da bude negdje oko 10. ili 12. jula. Jednostavno, Dalila i car su se izletjeli, pa su i rekli im da je finale realitija Zadruga za 12 dana, što bi značilo narednog vikenda, a po njihovim riječima bi trebalo da je 8. jula, ako računaju za 12 dana. Mnoge stvari sam ja usvojila što si pričao, znaš šta je problem, zato što je 12 dana pred kraj, zašto nije bilo prije, govorila je Dalila i time otkrila da je za 12 dana kraj realitija Zadruga, što znači da ako je vjerovat njihovim riječima, a kažu neki da su njih dvoje dobro upućeni u sve, za 12 dana je kraj realitija, što je znači da ćemo 8. jula znati ko je pobjednik najgledanije, najskandaloznije sezone ikada. Da li će to biti Den ili neko drugi, to ćemo ispratiti, a Dalila i car, da li su se izlanuli ili su samo onako pričali, jer nije nešto strogo povjerljivo kada je finale Zadruge. Jednostavno, 8. jula, ako je vjerovati njima, je finale realitija Zadruga, ko to odnosi pobjedu, saznat ćemo za 12 dana ili možda kada veliki šef odluči da je kraj.